الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أنه يقول: أستعيذ بالله، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. صدق الله العلي الكبير. Zahvala pripada svevišnjem Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Salavat i selam donosimo na Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe, Allahovu milost i oprost. Molimo za sve vjernike i vjernice do dana sudnjega. Amin. Cijenjena braćo u dini islamu, Ibrahim a.s. je imao priliku da zamoli Allaha Đelešanuhu za mnogo stvari. Ali prvo čime je Allaha Đelešanuhu molio jesu riječi koje nam je Kur'an i Kerim prenio i koje su danas pred nama, gdje kaže: Rabbi dž'alni muqima salati wa min zurriyati. Gospodaru moj, učini me od onih koji uzdižu namaz svoj, od onih koji namaz svoj obavljaju. I ne samo to, wa min zurriyati, i od potomstva moga. Dakle, jednog tako velikog čovjeka, koji je imao nadimak Halilullah, prijatelj uzvišenog Allaha Đelešanu, na tako visokoj poslaničkoj, vjerovjesničkoj deređi ili stepenu, ono za što je molio da ga Allah učvrsti da čuva svoj namaz. Tako da to treba i mora biti i naša dova, da molimo Allaha Đelešanuhu da ako nas je ili kada nas je uputio da obavljamo namaz, da nas Allah uzvišeni sačuva na svom namazu, da svoj namaz obavljamo, ali da tu ne stanemo, da svoj namaz prenesemo svome potomstvu, svojoj djeci, da podučimo i pomognemo svojoj djeci da steknu najvažniju naviku života. Obavljati namaz je najvažnija navika života. I zato ne smijemo biti sebični da sebi obezbijedimo put, a da onda svoju djecu prepustimo svakakvim trendovima i da ona sama grade svoje navike. Mi moramo biti aktivni dio, aktivni učesnici građenja navika naše djece. I zbog toga, o min zurrijeti, i od potomstva moga, Rabbena wa taqabbal du'a. Gospodaru naš, primi našu dovu. Dakle, prije svega stup vjere, nakon toga, gospodaru primi našu dovu. I vrlo često su naše dove uokvirene našim potrebama ovo svjetski. Ono što nam treba za ovdje, ono što nas muči, da nas oslobodi, tako dalje. I vrlo često se tiču samo nas i eto djelimično naših porodica ili nekih prijatelja koje cijenimo i koji nam znače u životu. U širem kontekstu nekada naše dove i stignu i do Palestine i do Gaze ovih dana i tu se fokusiraju. Dakle, ima naših dova i za našu braću i sestre u Palestini koji trpe zulum i nepravdu i nasilje i možemo komotno da kažemo jednu svjetsku zavjeru. I oni koji su dijelovi te zavjere, oni dobro znaju zašto je to tako. Zašto je ta Palestina, zašto je tako važna. Ali ovim manirom Ibrahima alejselama preselimo se sa svojom dovom kako u Gazu, tako i svugdje. I ono što je jako važno, što nas uči Selefu Salih ili prve zlatne generacije ashabi, tabi'ini, ridvanullahi alejhim, da ne uskratimo jedni druge svojom dovom. Da nekada i bolji traži dovu od slabijeg. Pobožniji traži dovu od slabijeg. Vrijedniji kod Allaha Đelešanuhu traži dovu od manje vrijednog. Zato što niko ne može da kaže: meni vaše dove ne trebaju. Meni ničija dova ne treba. Dovoljan mi Allah i tako dalje.
Bratska ljubav se hrani i hrabri i snaži tako što smo spremni jedni za druge da molimo Allaha Đelešanu. I prije nego jedni drugima to zatražimo, kad je neko putnik musafir, kad je neko na bolesničkoj postelji, kad neko ima dovu roditelja i tako dalje, da kažemo uputi Allahu Đelešanu dovu za mene. I prije se trebamo sjetiti. Vidiš svoga brata muslimana, vidiš da ga nešto tišti, vidiš da mu je neka nevolja. Zamoli Allaha Đelešanu nakon namaza za njega. Zamoli Allaha Đelešanu u dubini noći za njega. Zamoli Allaha Đelešanu između ezana i kameta za njega. To su između ezana i kameta, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prima se dova. Dakle, ali nije sramota i nije suvišno. I od sunneta Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem je da jedni od drugih zatražimo dovu. Imam Tirmizi bilježi od Omer ibn al-Khattaba radijallahu anhu, kaže istazantu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam fi umra. Kaže, tražio sam dozvolu od Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam da odem da obavim umru. Omer dolazi kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam i traži mu dozvolu, dozvoli mi da odem da obavim umru. Duša čezne za Kjabom, bida tavafi, bida padne na seždu pred Bejtullahom, bi da obavi saj između Safe i Merve. To Mekelije znaju kakva je to čežnja. I Omera je ponijela ta čežnja i došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, traži dozvolu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu da dozvolu i kaže: Ja uhaj, la tansana min du'aik. La tansana min du'aik ja uhaj. Bratiću moj, kaže, nemoj nas zaboraviti u svojoj dovi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem od Omera traži: nemoj nas zaboraviti u svojim dovama. Kad budeš kod Kabe, nemoj nas zaboraviti. Kaže Omer ibn al-Khattab radijallahu anhu: kelimetun ma yasurruni an li biha ad-dunya. Kaže, ova riječ koju je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne bi me obradovalo da mi za nju date čitav svijet. Ta mi je riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem: bratiću moj, nemoj nas zaboraviti u svojoj dovi. Ko sam ja da dovim za Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, ta riječ mu je bila takva počast, kaže, ne bih dao čitav svijet. Čitav svijet ne bih dao za tu dovu. I u svojim dovama nađimo mjesta za svoju braću. Kad vidimo da je neko u nekoj poziciji da uputi dovu za nas, kažimo to. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao ono iblisovsko: znaš ti ko sam ja, pa da ti za mene doviš. Nego je rekao: nemoj nas, bratiću, zaboraviti u svojoj dovi. Pa i ti, koga god da nađeš da može da uputi dovu za tebe, i snishodljivo i ponizno bratski reci: za brate moj, nemoj me zaboraviti u dovi. Tako čine oni koji svoj namaz čuvaju. Tako čine oni koji svoj namaz svojoj djeci oporučuju. I tako čine oni koji svoju braću vjernike, svoje sestre vjernice u svojim dovama ne zaboravljaju. Da ne bude da djelujemo samo za ovaj svijet. Da su sve naše dove fokusirane samo na ovaj svijet. Kako kaže se u dovi: Allahumma la taj'ali dunja akbara hemmina wa la mablaga ilmina. Gospodaru moj, gospodaru naš, ne daj da nam dunja eluk, da nam ovaj svijet bude najveća briga, ni najveći domet naših težnji. Da nam ne bude samo dunjaluk vrhunac svake brige, već da tražimo u svojim dovama i svoj ahiret. Kad bi govorili nekad sa predavanja, sa hutbi, kako trebamo imati dnevnu rutinu sa Kur'an i Kerimom, sa Allahovom knjigom. Dakle, postupno sa namazom svojoj djeci, sa dovom za sebe i za svoju braću i sestre. I nakon toga sa Kur'an i Kerimom kao Allahovom riječju, nekad je izgledalo da tražimo od ljudi previše. Svaki dan uzmu čitat Kur'an. A onda su nas zastidjali muslimani, odnosno nemuslimani širom svijeta, širom zapada, žene i muškarci koji uzmu Kur'an i Kerim,
vidjevši ovo što se desilo u Palestini i kakvu snagu vjere nosi dini islam, kaže da vidimo šta je to izvor te vjere, pa su uzeli čitat Kur'an, pa nam pokazali da i kafir može da ima svoju dnevnu rutinu Kur'an i Kerima i da čita i otkriva. I kako jedna osoba tamo kaže, kaže, ono što je, što ju je taklo, kaže, ajet, da im oči suze mimma arafu min al-haq, zbog onoga što su spoznali od istine. Čovjek ili žena čita prijevod Kur'ana i suze krenu zato što se istina otkrila. Ako oni mogu u svojoj dnevnoj rutini na zapadu, tamo gdje je vrijeme mnogo skuplje, da imaju svoju dnevnu rutinu i da tu rutinu prenesu svojim pratiocima na društvenim mrežama, da kažu šta je Kur'an i Kerim otvoreno, šta su otkrili, šta, do čega su došli, onda to treba nas da zastidi, zašto mi kao muslimani, kao ehlul Kur'an, kao sljedbenici Kur'an i Kerima, zašto mi nemamo svoju rutinu? Zašto mi nemamo svoju dnevnu dozu Kur'an i Kerima? Imamo dnevnu dozu skrolovanja, listanja društvenih mreža u besvijest. I to ne smatramo bačenim vremenom. Ali da prelistaš s desna na lijevo par stranica Kur'an i Kerima je ono što kupuje džennet. Ono što te veže za tvoju vjeru. Ono što ti otkriva. Ono što hrani istinu koju živiš. I zato džennet treba ga imati u našim dovama, ali taj put počati čitanjem Kur'ana i Kerima, naučiti harfove u zimskim noćima toliko mnogo vremena. Makar prijevod Kur'ana, makar se baviti značenjima Kur'ana i Kerima. Makar vratiti to što dugujemo Allahovoj knjizi, gospodaru svjetova, zamisli da ti je neko koga voliš poslao poruku. Hoćeš da čekaš satima ili mjesec dana u godini da otvoriš poruku šta ti to voljeni kaže. Nećeš, nego ćeš da hitaš odmah da otvoriš. Allah ti je poslao poruku, posljednju čovječanstvu, kako kažu neki, kaže, kad čitam Kur'an, doživljavam da je svaki ajet, da svaki ajet cilja mene, da se svaki ajet na mene odnosi. Da svaki ajet tretira moj život. I tako i jeste. Svako od nas mora da nađe sebe. Ako iskreno čita, mora sebe naći u Kur'an i Kerim. Dakle, čuvajući, moleći Allaha Đelešanu da očuva naš namaz, da namaz bude navika i naših porodica, da dova za sve nas bude naše zajedničko, naš zajednički zalog i učenje Kur'an i Kerima i otkrivanje i saznavanje o svojoj vjeri, da znamo da kažemo da nekad neke kuranske ajete ne čujemo prvo iz usta onih koji još uvijek u Kur'an i Kerim ne vjeruju. To je za zastidice. Da čujemo kuranski ajet tek zato što ga je neko pročitao od onih koje je zaintrigiralo da otkriju šta je to dini islam. Kad kažemo da je naš cilj i da treba da bude naš cilj, pored ovoga svijeta i pored blagodati i užitaka dozvoljenih života na ovom svijetu, džennet treba da nam bude uvijek negdje krajnji cilj, da kad ustaneš izjutra, kreneš da kažeš jesu li ovo koraci džennetlije. Kad staneš pred ogledalom da kažeš hoće li ovo lice biti lice koje će radosno biti u gospodara svoga gledati. Ili će biti lice poniženja i prašine na sudnjem danu. Pitanja koja svako od nas treba sebe da pita. Kad se radi za džennet se radi i na ovom svijetu. Za džennet se čak se i inventira, donosi se nešto novo koje će da olakša vjernicima život. Jedan ashab, zvao se Temim Ad-Dari, radijallahu anhu ardahu, ashab koji je rođen u Palestini, ashab koji je odrastao u Palestini, ashab palestinac koji je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Autori sira navode da je bio jedan od veoma učenih u svome kraju. Čuo za istinu, došao i slijedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali ono što je uradio jedne prilike, opet autori sira navode da je Temim Ad-Dari, ashab koji je prvi donio
kandilje ili svjetiljke u džamiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Palili su sve zano palmino lišće da bi osvjetlili za sabah, za akšan, za jaciju džamiju Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tamim ed-Dari je čovjek koji je donio svjetiljke, nabavio, kažu, iz Šama svjetiljke sa uljem, uljane lampe koje su postavljene u džamiji poslanika sallallahu alejhi ve sellem i obasjao muslimanima da mogu u nuru, u svjetlu da obave svoje namaze. Kažu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je vidio o čemu se radi i pitao je ko je ovo uradio, kažu Temim ed-Dari. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nawwartal islama, nawwara Allahu alejke fi dunya wal akhirah." Kaže obasjao si islam, donio si svjetlo u islam, Allah ti obasjao tvoj dunjaluk i ahiret tvoj. Dakle, nešto što nije postojalo, ali je olakšalo. Svaki naš brat u vjeri koji je olakšao svom džematu, svojoj braći i sestrama u vjeri, praktikovanje nekog ibadeta, olakšao bilo šta, Allah uzvišeni će mu time olakšati njegov dunjaluk i njegov ahiret. Stoga, nađimo sebe na ovim relacijama. Ne smijemo nikako da pomislimo kao oni što kad uzmu diplomu kažu učenju je kraj. Ovdje diploma je potvrda da smo naučili. U islamu diploma je potvrda da si naučio kako da učiš. Da si dobio ključ i da si naučio kako da otvoriš vrata. A sve ono što je iza vrata je učenje do groba. Tako i u islamu ne smijemo, i u našim ibadetima ne smijemo da kažemo mi smo sad uspraktikovali sve što se ili većinu onoga što se od nas traži i to je to, nema više i preko ovoga nema dalje. Na stepenicama uspjeha i vrijednosti kod Allaha Želešanuhu, ni to da zamoliš nekog dosta slabijeg od tebe, nekog ko je juče počeo klanjati, nekoga ko je tek odlučio neki ibadet da praktikuje. Zamoli ga da uputi dovu za tebe. To će mu mnogo značiti, to će ga mnogo osnažiti. Ali i ti čuvaj svoju dovu za svoju braću i sestre u vjeri, ali i ti nađi svoje mjesto i nađi svoje vrijeme za Kur'an i Kerim. Ne moramo da sjedimo na društvenim mrežama i da tumačimo ajete, ali možemo da u ime Allaha Dželešanuhu ono što nam je On uzvišeni poručio, mnogi od ashaba su pojedine ajete znali na pamet, ali u određenom kontekstu, u određenoj situaciji, kad bi se desila ta situacija, govorili bi kao da ovaj ajet prvi put vidim. Kao da ga nikad ranije nisam čuo, nisam proučio, nisam na pamet naučio. Kur'an je uvijek tu i iznova otkriva. I zato od te dnevne literature, da nam je pola vremena, koliko nam je mobilni u rukama, da nam je pola vremena Kur'an i Kerim, mnogo, mnogo, mnogo više bi zaslužili kod Allaha Želešanu i mnogo bolje svoju vjeru praktikovali. Nemojmo da nas neko ko nije u ovoj vjeri, da nas ponovo zastidi što Kur'an i Kerim mu je više u rukama nego nama samima. Molimo Allaha Želešanu da nas na njegovoj vjeri očvrsti, da nas sačuva, da Allah uzvišeni nas učini od onih koji čuvaju svoj namaz. Jer džennet je takav. Džennet hoće namaza, džennet hoće preciznosti. U građevini mora preciznost u milimetar. Onaj ko gradi sebi džennet mora preciznost, mora 5 puta dnevno precizno u svoje vrijeme. I kako smo navikli na ovom svijetu, ako ostvariš bilo kakvu nekretninu, onaj ko je podstanar, da mu je kuće ili da mu je stan, kad dobije stan par godina, kaže da mi je kuća, navikao sam na avliju, stalno bi nešto mijenjali, ne ovdje, daj drugi grad, daj treći, tako dalje. A za džennet kaže uzvišeni, halidine fiha la jabguna anha hiwala. U njemu će vječno biti i neće željet promjene. Nema da mi je sad umjesto stana kuće, da mi je bašća, da mi je vikendica, da mi je... Kad dženetlije pitaš, hoćeš neki novi stan, kaže, ne, ovo je sasvim. Što govori da mi koliko god sebi ugodili i napravili neki životni prostor ili boravak, za par godina makar ćete promijeniti namještaj da bude nešto novo. Ako ne čitavu nekretninu, trampi, zamijeni, dokupi i tako dalje. To je prirodno. Čovjek želi tu neku promjenu. Zato što sam za sebe ne može da pripremi najbolje.
Gospodar svjetova kad pripremi džennet, ne treba nikakva promjena. Ne kažeš daj da promijenimo, daj da zamijenimo. Daj drugačiji dnevni boravak, tako dalje. Draga braćo, obzirom da je prva džuma u mjesecu i da je običaj adet ovog džemata, džumanska sergija za potrebe rada džemata i ove džematske zajednice, onoliko koliko možemo na Allahovom putu, dajmo na sergiju da pomognemo, jer znamo da je naše samo ono što damo, a ne ono što zgomilamo i ono što skupimo. Molim Allaha Đelešanuhu da pomogne svim muslimanima i muslimankama širom svijeta. Molim Allaha Đelešanuhu da zulum prestane. Molim Allaha Đelešanuhu da nas učvrsti na pravom putu, da nam Allah Đelešanuhu primi naša djela i da nas učini od onih koji jedni za druge dove namaze svoje čuvaju i džennetu se u svojim dovama i svojim djelima nadaju. Molim Allaha Đelešanuhu da nas uputi i vodi pravim putem. Amin.